Među 48 jedinica lokalne samouprave koje sprovode projekat Exchange 5 su i opština Bačka Palanka kao koordinator i opština Bačka kao partner na projektu Imovina lokalne samouprave kao potencijal lokalnog održivog ekonomskog razvoja, a u okviru grant šeme programa Exchange 5, gde je odobreno sprovođenje 18 projekata u oblasti upravljanja imovinom na lokalnom nivou. Opština Bačka Palanka kao nosilac projekta i opština Bač kao partner na projektu je zaključila ugovor sa Ministarstvom financija za korišćenje sredstava Evropske unije iz programa IPA 2014, projekat Exchange 5, to je projekat imovina lokalne samouprave kao potencijal održivog lokalnog razvoja. Ovo je za opštinu Bačka Palanka treći projekat Evropske unije, znači komponentu Exchange smo radili treću komponentu, četvrtu i sada petu. Tema, odnosno projektni zadatak ovoga programa je nastavak onoga što smo mi kao opština uradili kroz projekat Exchange 4, to je popis i evidencija imovine. Treba da završimo započet postupak, to je jedna komponenta. Druga komponenta je snimanje određenih mreža, instalacija koje su u javnoj svojini. Konkretno se radi o snimanju kanalizacijonih mreža i na teritoriji opštine Bačka Palanka i Bač i upis u katastar, s obzirom da je jako mali procenat mreža postojećih upisan u katastar vodova. I još jedna značajna, također izuzetno značajna komponenta je i procena vrednosti imovine koja će se uraditi. Znači, ona imovina koju smo mi popisali kroz projekat Exchange 4, sada treba da procenimo, odnosno da uradimo metodologiju za procenu te imovine. Znači, da uradimo procenu vrednosti celokupne naše imovine opštine Bačka Palanka i opštine Bač. Realizacija projekta predviđena je do juna meseca 2020. godine. Otvarajuća konferencija biće održana u Bačkoj Palanci, a imaće za cilj da predstavi buduće aktivnosti dve susedne lokalne samouprave u stvaranju efikasne lokalne administracije kroz uspostavljanje efikasnog modela upravljanja javnom imovinom, dok će završna konferencija biti održana u Baču. Za opštinu Bačka Palanka i za opštinu Bač to je uspostavljanje dobre administrativne i organizacione strukture, unapređenje samog rada u postupku upravljanja imovinom. Program Exchange 5 realizuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i sredstava IPA 2014, dok je ugovaračko telo Ministarstvo financija, Sektor za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije.